Pokrajinski sekretar za energetiku i mineralne sirovine Radoslav Striković sa saradnicima prošlog petka posetio je podzemno skladište gasa u Banatskom dvoru, gde je razgovarano sa strateškim partnerima iz Rusije o daljim aktivnostima na izgradnji ovog izuzetno značajnog državnog projekta. Razgovori su bili izuzetno konstruktivni i korisni i nastojanja su svih da se što pre dođe u situaciju da Srbija može u optimalnim vremenskim uslovima da obezbedi dovoljne rezerve prirodnog gasa kako bi u grejnoj sezoni distribucija gasa bila obezbeđena. Verujem da ćemo već u narednoj sezoni moći da obezbedimo te uslove kako bi svi potrošači bez ikakvih rezervi i straha mogli da dočekaju narednu zimu, rekao je Striković. U drugom delu pokrajinski sekretar Striković razgovarao je i sa predsjednikom opštine Žitište Draganom Milenkovićem o aktuelnim pitanjima iz života i rada ove lokalne samouprave, kao i o mogućnostima participacije pokrajinske vlade u poboljšanju energetske situacije u opštini Žitište, odnosno o mogućnostima realizacije pojedinih projekata koji se odnose na iskorišćavanje mineralnih sirovina na ovom području.